Opšti cilj projekta je posticanje društveno-ekonomskog razvoja i ponovnog uspostavljanja saradnje ekonomskih subjekata u turizmu u prekograničnoj oblasti između Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Stoga smo se sa svojim partnerima okupili oko zajedničke ideje razvoja nove turističke ponude u graničnoj ruralnoj regiji Hercegovine i Crne Gore, čijom realizacijom će turisti biti u mogućnosti da otkriju neke od njenih najatraktivnijih kulturnih, etnoloških, historijskih vrijednosti. Projekat će doprinijeti uspostavljanju saradnje među relevantnim akterima koja će obezbijediti njihovo zajedničko djelovanje u oblasti turizma, zaštite kulturne baštine i razvoju zajednica, kao i jačanju kapaciteta po pitanju interesnih grupa i partnera. Specifični cilj je razviti i standardizovati novu i unaprijediti postojeću turističku ponudu visokog kvaliteta koja se bazira na zajedničkim i atraktivnim istorijskim, kulturnim, geografskim i prirodnim pogodnostima koje kao glavnom potencijalu za ekonomski rast regije. Očekivanja su da kroz zajedničko planiranje i poslovnu saradnju u sektoru turizma dođe do razvoja novog turističkog proizvoda koja će ujediniti svo bogatstvo razlika i sličnosti ciljnog područja u jednu zaista posebnu ponudu i unikatnim šarmom intrigirati radoznalost posjetioca da dođu i upoznaju sve njene ljepote, prirodu, ljude, istoriju i kulturu. Planirana dostignuća će svakako olakšati turističkoj privredi sa obje strane da efikasnije djeluju ka daljem unapređenju turizma u ovom regionu. Sve projektne aktivnosti će se paralelno organizovati u Zapadnoj Hercegovini i u Crnoj Gori sa ciljem poboljšanja kvaliteta turističkih usluga i proizvoda u prekograničnoj regiji ove dvije zemlje.